Ruski ratni dopisnici na Telegram kanalima prenosi informaciju da je u Černigovskom hotelu Profosiju Znaja u vreme ruskog udara trajao sastanak rukovodstva Severne operativne komande oruženih snaga Ukrajine uz učešće komandanta te grupe, general potpukovnika Dimitrija Krasilnikova. Kako tvrde ruski ratni reporteri, ruske oružane snage su sa tri rakete Iskander pogodile hotel sa vojnicima i oficirima oruženih snaga Ukrajine u Černigovu. Mnogo ubijenih i ranjenih, pogođen je hotel sa vojnicima, navodi Telegram kanal Dođi i vidi. Podsjetimo, ranije su ruske trupe izvele seriju raketnih napada na Černigov. Prema izveštaju ukrajinskog predsjednika Volodimira Zelenskog, poginulo je najmanje 10 ljudi, a više od 20 je ranjeno. General Krasilnikov je na početku ruskog napada na Ukrajinu, prema tvrdnjama ukrajinskih medija, sprečio ruske snage da dođu do Harkova iz Luganske oblasti. On je 13. marta 2023. godine postavljen za komandanta Severne operativne komande. Odlikovan je zvanjem heroja Ukrajine sa ordenom Zlatne zvezde 28. februara 2022. godine za ličnu hrabrost i herojstvo iskazano u odbrani državnog suvereniteta i teritorijalnog integriteta, kao i za vernost vojnoj zakletvi.